U godini jubileja Nikole Tesle, 160 godina od njegovog rođenja i godini preduzetništva, Savez pronalazača Vojvodine uspešno je organizovao 30. Međunarodni festival inovacija, znanja i stvaralaštva Tesla Fest, čiji je pokrovitelj pokrajinska vlada. Savez je također uspešno realizovao učešće naših pronalazača i mladih talenata u Rusiji, Kini, Češkoj, Bugarskoj, Republici Srpskoj i mnogim drugim zemljama. Naši pronalazači i mladi talenti su na ovim prestižnim izložbama osvojili najviša priznanja i nagrade. U ime vlade Vojvodine primio ih je pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje i naučnu istraživačku delatnost. Zaista me raduje što danas govorimo ne samo onima koji stvaraju naučna dela, nego pre svega ona dela koja su itekako aplikativna i podižu našu konkurentnost, naše privrede. Milošević je istakao da će manifestacije poput Tesla Festa biti pomognute i u budući, ali da je potrebno i da se za inovacije zainteresuje i privreda. Pokrajinski sekretarijat je za sljedeću godinu opredelio 35 miliona dinara za ono što je u vezi sa naukom i privredom. Tamo gdje se nauka pretače ne samo u naučne časopise, nego proizvodi konkretan efekat u privredi, može se očekivati, obzirom da su subvencije od 30 do 50%, da unesemo negdje od 70 do 100 miliona dinara. Naravno, to nije dovoljno, kao što me raduje što smo ovih dana opredelili iz Fonda za inovacijonu delatnost negdje oko 3,4 miliona evra. Verujem da je mnogo veći kapital u samoj privredi. Svima je zadovoljstvo kada vide da se deca i mladi ljudi bave inovacijama. Među njima su učenici iz Sombora, Petar Varga i Dejan Bogdanović. I mi se bavimo, učestvujemo na raznim takmičenjima, s našim projektom dronom i to smo počeli pre oko godinu dana i polako napredujemo i planiramo da ga koristimo možda negdje da snimamo neke poljoprivredne usjeve, možda nagleda prugu i tako, još se ne zna. Konstrukcija je metalna od aluminijumskih šipki. Motori su bez ovih čekica, što nam daje na trajnosti motora. Klasteri podižu kvalitet odnosa između nauke i privrede, pa ideja da se pronalazači udruže može biti plodonosna.